U današnjoj epizodi Pravo na medije govorimo o tabloidnom novinarstvu. Ko je začetnik tabloidnog novinarstva i kada se žuta štampa pojavila u Srbiji? Koje metode obračuna sa neistomišljenicima koriste tabloidni mediji? Kako smo od tabloidizacije medija došli do tabloidizacije države i još mnogo toga. Gledate Pravo na medije. O. Po nekim tumačenjima, izraz tabloid potiče iz industrije lekova. Skovan je krajem 19. veka kao naziv za kompresovane tablete. Kasnije su u Americi i Britaniji tako nazvane dnevne novine koje su imale mali format. Vremenom je tabloidna štampa postala sinonim ne samo za manje formate zgodne za čitanje u prevozu, već i za štampu koja počiva na zabavi i senzacionalizmu, ali i na informacijama diskutabilne tačnosti. Hoću krv, suze i znoj na naslovnim stranicama. Jedna je od rečenica kojom profesori novinarstva započinju lekciju o Josefu Pulitzeru, koji je svoje novine početkom 20. veka uređivao vodeći se tom devizom. Sa izdavanjem novina New York World, Pulitzer se smatra začetnikom tabloidnog novinarstva. Novcem koji je ostavio, osnovana je katedra za novinarstvo na Univerzitetu Kolumbija, a po njemu se zove i najpoznatija novinarska nagrada koja se od 1917. dodeljuje za izuzetna novinarska dostignuća. Istorijski tabloidna štampa je u stvari kolevka moderne štampe. Ona je nastala u tom velikom dvoboju dve velike imperije, Pulitzerove i Hearstove. Nastali su otprilike tabloidi koji su onda obeležili američku tabloidnu scenu, a u Evropi se tabloidna štampa vezuje nešto kasnije za drugu polovinu 20. veka i njena kolevka je Britanija. A najnoviji talas tabloidizacije u Evropi vezuje se za period posle pada Berlinskog zida i pojavu tabloida u zemljama nekadašnje centralne i istočne Evrope. Kod nas je s vremenom tabloid dobilo neku pogrdnu notu i u zapadnom svetu, najveće novine u Nemačkoj koje pripadaju također našoj kompaniji Bild su tabloid, ali su isto vreme najuticajnije novine. Nemci kažu da imaju 4B, Bundesliga, Bundespanga, Bundestag i Bild. Kroz istoriju talasi tabloidizacije koincidirali su sa krupnim društvenim promenama, koje su štampu stavljale pred velike izazove. U takvim vremenima mediji su se okretali potrazi za senzacijama, lakom zabavom i bizarnim pričama za masovnu publiku, objašnjava profesorka Milivojević. Tabloidna štampa je u stvari jedan od neželjenih ishoda komercijalnog medijskog modela i ona je zaista nastala u modelu slobodne, tržišno orijentisane štampe i u stvari u nekoliko velikih talasa tabloidizacije koje su u posljednja 2 veka zapljuskivala medijski svet, ona se uvek vezivala uz periode, ili njen uspon, uz periode velikih kriza i uz periode narasle konkurencije tržišne, bilo zbog promene medijskih modela, bilo zbog novih tehnologija i mi upravo živimo u jednom takvom vrtlogu. Era srpske žute štampe počinje 20. godina prošlog veka osnivanjem lista Beogradski dnevnik, a njeni začetnici su bili Krsta Cicvarić i Pera Todorović. Posle Drugog svetskog rata odlike tabloidne štampe kao što su krupni naslovi i fotografije i kratke vesti imaju listovi Večernje novosti i Politika Ekspres koji služe i za obračune sa političkim neistomišljenicima. Komentar objavljen u vreme bombardovanja u Politici Ekspres najavio je ubistvo novinara Slavka Ćuruvije. U drugoj polovini 90. godina osnivaju se polutabloidi. Glas javnosti, Blic, Dnevni telegraf, da bi se od 2000. do danas desetine novih našlo na kioscima. Ono u što su se nažalost izrodili tabloidi i što imamo poslednjih nekih 7-8 godina, to je, apsolutno su sve do jednog, ne samo tabloidi, nego i ostali mediji, ostala dnevna izdanja koja su se pretvorila u tabloidna štiva, su u službi režima.
na ovaj ili onaj, na manje ili više upadljiv način. Neko to radi sofisticirano kao što to radi Blic, a neko to radi banalno kao što to radi Informer. Svake pokrenute dnevne novine u novom milenijumu su u stvari bile tabloid. U godinama iza nas, i to najčešće u vreme izbora, nastajale su, ali su i nestajale tabloidne novine kao što su Nacional, Identitet, Sutra, San, Gazeta, Pres, Naše novine. Iz nekog razloga političari u Srbiji smatraju da je zgodno imati medij, tako da ako pogledate tu istoriju poslednjih 15 godina, najviše medije je nastalo neposredno pre izbora, trajalo dokle je trebalo i ugasilo se posle izbora. Neki čak nisu uspevali ni da opstanu do izbora zbog neisplativosti. Krajem 2007. uoči predsjedničkih izbora, u razmaku od samo nekoliko dana, pokrenuta su 3 tabloida, Sutra, Alo i Gazeta. Do danas preživeo je jedino Alo. Tamara Skroza ukazuje da su u poslednjih 17-18 godina u industriji žute štampe uglavnom ista imena. Apsolutno je jasno i logično da isti ljudi su pravili tabloide 2000-ih i danas. I potpuno je jasan njihov put od nekadašnjih Nacionala i tako dalje do današnjih Informera, Alo, Kurira i Srpskog telegrafa. Vi ste u startu imali priču sa osnivanjem novina koje su finansirane iz političko-tajkunskih izvora sa određenim političkim i biznis idejama i ciljevima. Uticaj tabloida je rastao, pa su porasli i apetiti samih tabloida, ali i apetiti onih ljudi koji stoje iza njih. Tabloidi su, po mom mišljenju, uvek bili jezivi, ali nekadašnji Kurir ili nekadašnji Nacional su male mace u odnosu na ovo što danas rade Informer, Srpski telegraf, Kurir ili i Alo čak. Ovakvoj ulozi tabloida dodatno je pogodovala i netransparentnost nad vlasništvom medija. Prema izveštaju Saveta za borbu protiv korupcije objavljenom 2015. od 50 analiziranih medija, kod 14 je utvrđeno u potpunosti ili delimično netransparentno vlasništvo, dok je kod 13 medija vlasništvo formalno transparentno, ali se u javnosti kao vlasnik tih medija percipira neko drugo lice. Takav slučaj bio je sa tabloidom Pres, za koga su mnogi govorili da ga je osnovao Dragan Đilas, a da ga finansira Miroslav Mišković. Vlasnik Delte to je konačno i priznao krajem 2012. godine kada je objavio da prestaje sa finansiranjem ovog beogradskog tabloida. Mi sada imamo i čitavu novu struju tabloida, čini mi se jednako opasnu kao što su to ovi preispoljni, vulgarni tabloidi, a to su glasila tipa Ekspresa u kojima se stvari spinuju na način koji daje mnogo inteligentniji okvir za vrlo štetne poteze vlasti ili poslovnih ljudi. Vrlo sličnu stvar je radila politika i radi još uvek, koja hini da postoji nekakav pluralizam tamo, posebno komentatora, i na neki način to i jeste tačno, ali kada vidite kako nameštaju osnovno informisanje u svojim izveštajima, kako foliraju istraživačko novinarstvo na način koji je bilo kome koji išta zna o tome mučan. Posle 2000-te, u skladu sa demokratskim principima, nove vlasti popuštaju stegu u kojoj je Miloševićev režim držao medije i donose liberalniju regulativu. Međutim, paradoksalno, slobodu medija i otvaranje tržišta najviše su iskoristili tabloidni mediji. Oni postaju sredstvo za beskrupuloznu političku borbu, za jačanje moći i uticaja, za plasiranje poželjnih informacija, kao i za kriminalne obračune. Obračun sa neistomišljenicima, blaćenje ljudi na osnovu izmišljenih podataka, spinovanje javnog mnjenja zarad interesa određene političke ili ekonomske grupacije, uvođenje prostakluka i vulgarnosti u javni diskurs Srbije, falsifikovanje istine, zastrašivanje i uzbunjivanje javnosti samo su neke tehnike rada domaće tabloidne štampe. Tabloidi govore jezikom kojim uvek govore populisti i radikalni političari. Tabloidi ne podižu kritičku sposobnost javnosti, ne podižu mogućnost da razumeju svet u kome žive, nego emocionalizacijom i pojednostavljivanjem i snažnim pritiskom da se identifikujemo za ili protiv pre nego što
i znamo zbog čega smo za ili protiv, u stvari stvaraju jednu agresivnu i zapaljivu atmosferu u društvu. Posle 2000-te tabloide su osnivali i uređivali i ljudi bliski mafiji, tajnim službama, pa i sami pripadnici kriminalnih grupa. Zastrašujuća moć ovakvih medija demonstrirana je tokom 2002. i 2003. Tabloidni listovi Nacional, Identitet, Svedok sprovodili su najmonstruozniju kampanju protiv tadašnjeg premijera Zorana Đinđića. Cilj je bio da javnosti nametnu sliku Đinđića kao čoveka koji zloupotrebljava svoj položaj, koji je umešan u nezakonite poslove i korupciju i koji je čak i sam član mafije, čime je stvorena atmosfera u kojoj je kasnije bilo prihvatljivo i njegovo ubistvo. Sa promenom vlasti 2014. pojedini tabloidni listovi se stavljaju u funkciju najjače političke stranke, a tabloidni način izveštavanja seli se i u elektronske medije, pa se sada može govoriti o sinhronizovanim medijskim napadima na pojedine ličnosti i ideje. Napad na nepoželjne osobe ili organizacije najčešće kreće iz dnevnog lista Informer, da bi priču potom preuzeli i elektronski mediji kao što su Pink, Studio B, televizija Happy. Potom, ista osoba ili organizacija postaje i glavna tema konferencije za štampu u Nemanjinoj 11. Možda najdrastičniji primer bio ombudsman Saša Janković, koji je napadnut tako mučki i na tako odvratan način da ja, koji stvarno volim tabloide i pratim ih u svetu, nisam upamtio. Možda u Azerbejdžanu, gde je naša koleginica Kadidža Ismailova, koja je završila posle u zatvoru, a sada je u kućnom pritvoru. Možda sam tamo video gori primer kada je na duplerici jednih novina objavljen naslov Kadidžina jermenska majka mora da umre. Zbog kritike rada vlasti i kontrole istražnih postupaka povodom slučaja prebijanja premijerovog brata Andreja Vučića na Paradi ponosa 2015. tadašnji zaštitnik građana Saša Janković proglašen je ubicom. Na naslovnoj strani Informera mesecima je objavljivana njegova fotografija uz pitanje da li se osjeća odgovornim za smrt prijatelja koji je tragično nastradao početkom 90-ih. Iako je ovaj slučaj bio završen pre više od 20 godina, provladini tabloidi su u cilju diskreditovanja Jankovića danima objavljivali dokumenta za koje je bilo jasno da potiču iz MUP-a. Saša Janković ukazuje da su mu se kao zaštitniku građana mnogi obraćali za pomoć zbog napada koji su i sami trpeli iz tabloidne štampe. Ja viđam ljude koji su visoko obrazovani sa istim tim tabloidima pod miškom, dođu kod mene u kancelariju, pa bivši predsjednici vlada, ministri, gradonačelnici su dolazili kod mene sa tim tabloidima pod miškom i rekli vidite šta mi radi. Ja kažem pa da, samo kad ste vi bili na vlasti, vi ste to isto radili nekim drugim ljudima. Pored opozicijnih političara i stranaka, česta meta tabloidnih prljavih kampanja su i novinari i mediji koji se bave istraživačkim novinarstvom i otkrivanjem korupcionaških i kriminalnih afera. Kako bi diskreditovali informacije koje takvi mediji objavljuju, provladini tabloidi proglašavaju novinare za saradnike mafije, narkodilere, teroriste, špijune. Pa što se dogodilo uredniku Krika, Stevanu Dojčinoviću, nakon najave da će njegova redakcija istraživati poreklo imovine funkcionera? Dojčinović je proglašen za mafijaša, sadomazohistu i saradnika stranih obaveštenih službi. Za planiranje rušenja vlasti tabloidni mediji bez ikakvih osnova optužuju ne samo predstavnike civilnog društva, političare i novinare, već i strane diplomate. Leta 2016. Informer je za nameru destabilizacije vlasti, pored novinara, optužio i ambasadore Michaela Davenporta i Kyla Scotta. 8 prozvanih novinara i javnih ličnosti su zbog tog teksta tužili ovaj list. Međutim, do danas nisu dobili odgovor od tužioca u kojoj fazi se nalazi ovaj postupak. Ja da vas podsjetim, rušenje ustavnog poretka je krivično delo za koje je propisana zatvorska kazna do 40 godina robije. Dakle, to je najviša zatvorska kazna. I vas neko na naslovnoj strani označi kao takvog. Pa moja je zaista prirodna reakcija bila pa tužilaštvo će reagovati na ovo. Dakle, istražit će da li ja rušim ustavni poredak ili ga ne rušim. Da li smo nas 10 u nekakvoj uroti. Naravno, ništa se nije dogodilo. Ako na nizu naslovnih strana osvane čovek kao ubica, da li sopstvene žene, da li svog prijatelja, da li ko zna koga, ili kao neko ko stvara, odnosno vrši državni udar, ne postoji način, sredstvo kako se ta neistina, koja je neistina, a ne može biti
istina sve dok sud ne utvrdi to. Ne postoji način kako se ta istina može izbrisati iz svesti ljudi, jer smo mi ipak ne funkcionišemo kao ljudi na principu dok ne vidim presudu, to za mene nije tako. Dakle, utiču stvari na nas, utiskuju se u naše pamćenje. Jedna od omiljenih aktivnosti srpskih tabloida jeste i histerično pozivanje na rat sa susedima. Model je poznat od ranije. Slične napise građani su imali prilike da čitaju i pre više od 1 decenije. Poslednjih meseci tabloidi opet intenzivno zastrašuju javnost sa najavama rata na Balkanu, ali i u samoj Srbiji. Po pisanju ovih listova, u rat protiv Srbije kreće Albanija, koju podržavaju Turska, Hrvatska, Soros i Američka obaveštena služba, dok je na srpskoj strani jedino ruski predsjednik, koji nam u zaštitu nudi rusko oružje. Za uzbunjujuće tekstove koji mogu biti osnov za širenje panike do sada niko nije odgovarao, niti su reagovale nadležne institucije. Mislim da novinari Informera ne zastupaju građane, nego zastupaju interesnu grupu na čijem vrhu je premijer. I to ih čini zapravo samo jednom propagandnom grupom koja zloupotrebljava ono što bi trebala da bude uloga medija. Tako smo mi doveli medije do toga da moraju da se takmiče sa tim grozotama koje zaista privlače pažnju ogromnog broja našeg nepismenog stanovništva, jer 50% stanovnika u Srbiji nije u stanju da ponovi sadržinu pasusa koju su pročitali ili su nepismeniji od toga. Osim što uzbunjuju javnost i blate nedužne ljude, postoji indicija da tabloidi svoju moć umeju i dobro da naplate. Reket i ucena su, kažu naši sagovornici, javna tajna srpske medijske scene. Svojevremeno je bivši gradonačelnik Beograda Dragan Đilas u jednom intervjuu rekao da su tabloidi tražili od njega 1.000.000 evra kako bi prestali da pišu o njemu i o njegovim poslovima. Tamara Skroza objašnjava kako se takvi mutni poslovi mogu prepoznati u samim tekstovima tabloida. Knez Petrol je velika moćna firma. Informer je ove godine imao, mislim čak i na naslovnoj strani, priču o tome da gazda Knez Petrola ima milione, a ne plaća struju. Nije prošlo ni mesec dana. Informer je objavio duplericu na kojoj se kaže gazda Knez Petrola sam ore svoje njive. On je tu već predstavljen kao superheroj i tu je apsolutno jasno da je došlo do nekakvog dila. Ne može se ništa od toga dokazati. I to je zapravo odgovor na pitanje zašto nikada se to nije našlo pred pravosudnim organima. Zanimljivo je da se po pisanju istinomera pojedini visokotiražni tabloidi kao Informer i Srpski telegraf od ove godine finansiraju i iz opštinskih kasa, što ne bi bio nikakav problem da se ove novine umesto izveštavanja u interesu javnosti ne bave propagandnim protežiranjem lokalnih vlasti. Izvor novca je naravno država, koja i dalje nastavlja da kanališe novac prema svojim omiljenim medijima na vrlo skrivene načine ponekad, kao što su videli na primjeru Pinka, ali znamo i za neke stvari u vezi sa Informerom. Poslednja stvar je u tome da postoje dilovi za koje mi ne znamo, nikada nećemo saznati, jer ako vam treba jedan medij koji će na tako beskompromisan način da zastupa vaše interese i da se bavi i najprljavijim poslovima kojima vi kao političar nećete da prljate svoj imidž, onda ćete uložiti novac da to održite, jer je to izvanredno sredstvo. S obzirom da sve manje građana kupuje dnevne novine i da je cena dnevnih listova u Srbiji veoma niska, postavlja se pitanje kako opstaje dnevna štampa. Za te pare vi ne možete da novinaru date pristojnu platu. Tako da su novinari, u manju ruku novinari, u većoj meri urednici i vlasnici medija, ti koji su prinuđeni da sklapaju praktično te prljave dilove sa političkim partijama na vlasti, ne bili preživeli. Naši sagovornici ukazuju da se novac ciljano upumpava u podobne medije, koji su onda u prilici da cenu novina spuste ispod tržišne. Na osnovu toga što ste u dosluhu sa režimom dobijate odgovarajući novac od javnih ustanova, od ministarstava. Često da bi vi kao medij opstao, moraš da budeš podoban, ne mislim samo u smislu da budeš za nekog, nego dovoljno da ne budeš protiv, da budeš korektan, da bi mogao da računaš na određen broj medijskog kolača kad je reč o marketingu i oglašavanju. Vi imate situaciju danas da je u oglašavanju medijima opada neki 30% svake godine u štampanim medijima. Na sajtovima ne raste dovoljno da bi nadomestilo to, jer većina novina ima i svoje sajtove. S druge strane, televiziji daje jedu najveći deo tog kolača i onda sve to uvezano tera ljude na očajničke mere.
da bi preživjeli. Tabloidni način informisanja se iz štampanih proširio i na deo elektronskih medija, što je otvorilo put tabloidizaciji čitavog javnog prostora koji koriste i predstavnici države. Umesto kroz institucije, svoju politiku sprovode kroz tabloidne medije. Na fenomen tabloidizacije države već godinama upozorava i institucija Zaštitnika građana. Tako se u godišnjem izveštaju za 2013. konstatuje da se srozava poverenje građana u institucije i sugeriše im se da istinska društvena moć ne leži u institucijama, već u neformalnim centrima moći koji su u stanju da upravljaju javnošću. Primeri za tabloidizaciju države su brojni. Osobe se proglašavaju krivim u tabloidnim medijima, a ne na osnovu sudskih presuda. Snimci službi bezbednosti se koriste za medijsku diskreditaciju, a ne za procesuiranje. Izvršna vlast svoje odluke i buduće poteze najavljuje kroz tabloide umesto u državnim institucijama. Sigurno najupečatljiviji primjer ove prakse je kada tabloidni mediji bez ikakvih sankcija uzbunjuju javnost tvrdnjama o državnom udaru i ratu. Ta tabloidizacija države u stvari sad na sceni gde država svoje ciljeve ne ostvaruje preko državnih organa, već preko svojih tabloida. I zato imamo konferencije za štampu na kojima se građanima predstavljaju problemi i rešenja, dakle na konferencijama za štampu, a ne kroz presude, ne kroz rešenja inspekcija, ne kroz akte državnih organa. Tabloidna štampa svakodnevno krši zakon i novinarski kodeks, a broj prekršaja se iz godine u godinu uvećava, potvrdili su rezultati monitoringa Samoregulatornog saveta za štampu. U 2016. 8 dnevnih listova prekršilo je kodeks novinara u 1500 slučajeva više nego tokom 2015. Po broju prekršaja prednjače Informer i Srpski telegraf. Tabloidni mediji najčešće krše pravo na privatnost i pretpostavku nevinosti, pravo na dostojanstvo ličnosti, krše prava dece i maloletnika, objavljuju neistinite i diskriminišuće informacije, što sve može biti osnov za podnošenje tužbe sudu. Za ovakve prekršaje Zakon o javnom informisanju i medijima predviđa skoro simbolične kazne u iznosu od 50 do 150.000 dinara, dok su za elektronske medije koje šire govor mržnje i krše prava maloletnika predviđene veće kazne koje se kreću između 500.000 i 2 miliona dinara. S druge strane, za objavljivanje lažnih vesti koje mogu izazvati paniku, krivični zakonik predviđa zatvorsku kaznu od 6 meseci do 5 godina. Ja mislim da bi pravosudni organi apsolutno trebalo da reaguju na ono što tabloidi objavljuju, naprosto zbog toga što ono što tabloidi objavljuju ima direktne posledice na život konkretnih ljudi. Dakle, to nisu samo priče koje su objavljene u nekakvim političkim interesom, političkom pozadinom, to su priče koje vrlo direktno ugrožavaju bezbednost i urušavaju dostojanstvo i profesionalni integritet ljudi o kojima se izveštava. Oni koji su se našli na udaru tabloida, poput Branka Čečana, smatraju da zakon ne nudi mogućnost adekvatne pravne zaštite. Kod nas je sistem takav i u zakonodavstvu, ali posebno u sudskoj praksi koju ova vlast izmenila, čini mi se da su oni ključno uticali na to, da su kazne male, da ne možete da tužite tabloida koji objavio nešto o bilo kojoj grupi osoba, bez obzira da li je to organizacija ili neka grupa osoba, nego samo fizičko lice može da tuži. Za razliku od nedodirljivih tabloida u Srbiji, koji ne odgovaraju za kršenje zakona ili su za to sankcionisani zanemarljivim iznosima, tabloidi u Britaniji plaćaju visoke kazne kada ugroze nečiju privatnost i povrede nečiji ugled. Dobro je poznat slučaj Murdokovog tabloida News of the World, koji je ugašen 2011. nakon što je otkriveno da su novinari tog lista godinama objavljivali informacije do kojih su dolazili prisluškivanje mobilnih telefona glumaca, političara, fudbalera, pa čak i nekih članova kraljevske porodice. Neke od žrtava prisluškivanja dobile su obeštećenje veće i od 600.000 funti. Ovaj do tada nezabeleženi skandal u britanskoj štampi samo nekoliko godina kasnije dobio je još dramatičniju reprizu. Ovoga puta telefone slavnih prisluškivali su novinari tabloida koji izdaje Mirror Group. Ova medijska kompanija oštećenima do danas je isplatila preko 52 miliona funti. Među poznatima koji su bili žrtve skandala su i glumci Hugh Grant i Elizabeth Harley, koja je obeštećena sa više od 260.000 funti. Ja imam utisak da ćemo mi jednog dana, kada se budu pisale antologije tabloida, kada se budu pisale istorije ovog našeg vremena, lako
doći do mehanizma kojim su reketirani političari, do mehanizma kojim je ostvarivan politički i tajkunski interes, do svega onoga što je na neki način visoka politika isprepletena sa tabloidima. Ali nikada, nažalost, nikada nećemo moći da izmerimo, pa ni da napravimo svedočanstvo o pogubnom, o tragičnom uticaju koji su takvi mediji, ako ih uopšte možemo medijima zvati, napravili na život običnih ljudi. Dozvolivši da tabloidni pogled na svet postane dominantan, Srbija je postala zemlja urušenih vrednosti i morala, urušenih institucija. Zemlja u kojoj se umesto odgovorne državne politike nude jeftin senzacionalizam i izmišljene afere. Da bi se ovako stanje promenilo, potrebna je snažna akcija u kojoj će učestvovati odgovorni mediji, građani i odgovorna država. Ako želite bolje društvo, recite ne tabloidima i za početak prestanite da ih čitate. V. O.